Na Dan Vojske Srbije u ponedeljak 23. aprila predstavnici Ministarstva odbrane i Vojske Srbije položit će vence na spomenik neznanom junaku na Avali i u Takovu kod Gornjeg Milanovca na mestu početka drugog srpskog ustanka. Od 11 časova u Novom Sadu, Kruševcu, Zaječaru, Pančevu, Kraljevu i Nišu građani će moći da prisustvuju prigodnim programima van vojnih objekata koje će organizovati komande, jedinice i ustanove Vojske Srbije. Pripreme za ovaj program počeli su danas na Trgu slobode u Novom Sadu. Prema ranijim najavama iz komande 1. brigade kopnene vojske, predviđena je svečanost sa defileom jedinica, egzercirom Vojne akademije i taktičko-tehnički zbor na kojem će biti izloženo naoružanje kojim raspolažu jedinice 1. brigade kopnene vojske 240. samohodnog raketnog diviziona za protivvazduhoplovnu odbranu i jedinice vojne policije. Potom će oko 12.30 biti upriličeni defile brodova rečne flotile Dunavom, dok će u dvorištu Doma vojske na Beogradskom keju svim sugrađanima koji budu želeli biti podeljen besplatan vojnički pasulj. Kruna obeležavanja Dana Vojske Srbije u ponedeljak biće svečana akademija u Sava centru u Beogradu, koju će prisustvovati najviše državno i vojno rukovodstvo Republike Srbije. Dan vojske obeležava se u znak sećanja na drugi srpski ustanak, podignut 23. aprila 1815. u Takovu.